Nekoliko dana još neko trpio. Hodila je mnogo. Skoro sam i ja nosio. Da, šta, nećemo se sekirati samo. Molim. Nema šta, sad ćemo da priđu i biti. Na današnji dan ovo su dvije prve žrtve u gradu Sarajevu koje su nedužne pale i koje su u stvari započele i označile početak jedne apokalipse i stradanja grada Sarajeva koje je nažalost trajalo 4 godine. I bilans tog stanja je jako tragičan. 11.500 mrtvih, preko 50.000 ranjenih, 1.800 mrtve djece, tako da je ovo samo jedna mala kap, simbolična kap onoga što je prije 25 godina Sarajevo doživjelo. Važno je podsjećati na ovaj dan iz dva razloga. Prvi razlog je da je istorija učiteljica života i za one koji to negiraju uvijek će im se ponovo isto desiti. A s druge strane važno je podsjetiti da su obični ljudi poput Olge i poput Suade bez ikakvog razmišljanja stali da odbrane tradiciju Sarajeva. Jedan komšijski duh suživota, komšijski duh prijateljstva i da kažu da je Sarajevo bilo i bit će onako kako treba da bude. I one su i umrle zbog toga. Mi ovaj dan obilježavamo, dakle, početak ove opsade Sarajeva, stradanja Suade Dilberović. Dubrovnik i Sarajevo su gradovi koje historija spaja po lijepim događajima još od srednjeg vijeka i po ovim ružnim iz novije naše historije. Nastavljamo, dakle, prakticirati, doći u Sarajevo na, dakle, 5. aprila, položiti cvijeće i baciti buketu miljatsku u spomen na Suadu Dilberović. Došla sam zašto, ja mislim, trebali bi svi da dođu ovdje, ali eto, istovremeno se dešavaju događaje u isto vrijeme, mislim, stvarno, malo nas je došlo, jedan im dio otišao gore na kapije, jedan je ovdje. Mislim da treba svaki detalj obilježiti, a ne samo ovaj početak agresije na Sarajevo.